Osim genetike, nastanak bolesti štitne žlijezde uzrokuju stresan život, nepravilna ishrana i promjene hormonskog statusa poput trudnoće i menopauze. Poremeći u radu te važne žlijezde danas su drugi po redu endokrini problem po učestalosti nakon dijabetesa. Najčešći oblici bolesti štitne žlijezde su hipotireoza, kada luči premalo hormona, kao i hipertireoza, koju karakteriše pretjerano lučenje hormona. Kako su stanje i uzroci poremećaja drugačiji, tako su drugačiji i simptomi. Hipotireoza je smanjeno lučenje hormona štitne žlijezde. Znači, hormoni štitne žlijezde ne obavljaju svoju funkciju, to jest dovode do poremećaja rada u organizmu. Najčešći problemi jesu usporen metabolizam, znači ljudi imaju problema sa nadutošću, sa stolicom, sa usporenim radom srca, koža je hladna, kosa opada, uopšte se osjećaju pospano, bezvoljno itd. Najčešći uzrok nedovoljnog lučenja hormona štitne žlijezde je autoimuna bolest Hashimotov sindrom, koja se potvrđuje testiranjem antitijela tiroidne peroksidaze, TPO, i tireoglobulina, TG. Iste pretrage se radi i za hiper i za hipotirozu. U hipotirozi povećana je, znači u hipo smanjeno je lučenje FT4, tog osnovnog hormona štitne žlijezde, a povećano lučenje TSH, ovog hormona iz hipofize, a u hipertirozi je obrnuto. Hormoni štitne žlijezde se mogu vaditi tokom čitavog dana, zato što na njih ne utiče hrana, niti vrijeme kada vadimo. Na njih jedino utiču hormoni koji se piju za funkciju štitne žlijezde i u slučaju da popijemo taj hormon možemo dobiti rezultate koji su lažni. Zato je obavezna priprema ne popiti lijek koji inače piju za štitnu žlijezdu prije vađenja krvi. Da bi uradili hormone štitne žlijezde, može se doći sa preporukom ljekara, ali i samostalno. Ukoliko sumnjamo na poremećaj rada štitne žlijezde. Može se doći sa preporukom, može se doći na razgovor, ja odredim koje hormone treba da uradi i dobijemo rezultate i zatim se konsultujemo sa endokrinologom. Hormoni štitne žlijezde se mogu uraditi u laboratoriji Alfa Lab, koja se nalazi u ulici Milana Tepića broj 27, kod apoteke 1. maj, svakog radnog dana od 7 do 19 i subotom od 7.30 do 15 časova.